Cenjeni gledalci, televizije Subotica, srdačan pozdrav iz Hale sportova u Dudovoj šumi, evo i drugog sportskog prenosa koji realizujemo za vas ove nedelje. Posle odbojke koju ste mogli da gledate, gde su odbojkašice Spartaka uspele da pobede na svom terenu, evo sada košarkašice Spartaka u Hali sportova u Dudovoj šumi, dočekale su večeras ekipu Kraljeva i pred svojom publikom, eto, imaju priliku da odmere snage sa jednom od najboljih ekipa u ligi do sada, u dosadašnjem toku sezone i sigurno im neće biti jednostavno. Kraljevo jeste blagi favorit u ovom susretu, ali Spartak sigurno želi da se nadigrava i ima šta da pokaže večeras. Kraljevo je ekipa koja je treća na tabeli u ovom trenutku i koja je u dobroj formi, a sa druge strane Spartak želi da eventualnim bodovima, odnosno pobedom večeras, dodatno osigura, tako reći, svoju poziciju pred sam finiš sezone i opstanak u društvu najboljih. Do kraja šampionata ostalo je još 6 kola, ali o nekom razvoju situacije i mogućnostima, odnosno mogućim scenarijima do kraja šampionata nešto kasnije. Evo sada da kažemo i ko je započeo, koje košarkašice su započele ovaj susret. Za domaći Spartak sa brojem 19 u igri je Zoja Čanović. Evo trojke za košarkašice Spartaka, precizna je bila Danijela Rejni, ona nosi broj 12, zatim za Spartak sa brojem 19, odnosno izvinjavam se, sa brojem 25 Lela Gluha-Vičanin, sa brojem 14 Tamara Rončević. I ostao sam dužan još da kažem da je u prvoj petorci Čarna Prokić sa brojem 17, odnosno Čarna Prokić koja nosi broj 17. Što se tiče početne petorke ekipe Kraljeva, za gošće su počele Dragana Gobeljić, nosi broj 1 adresu, broj 11 Ajana Emanuel, 23 kod gošći Darija Nestorov, broj 5 Ivana Brajković i 25 Nina Tešić. To je postava Kraljeva koje vodi 3:6. Napad domaće ekipe, Rejni odmah po prijemu iz okreta, nije uopšte bio lagan šut, tako da nije bilo ni za očekivati baš da će tek tako da pogodi Rejni, ali je Danijela Rejni popravila malo utisak u ovoj minijaturi dobrom odbranom. Posled je i dalje za ekipu Kraljeva. Sudija ovog susreta, Dejan Savić iz Kovina, Marko Štetin iz Pančeva i Vukašin Lazić iz Novog Sada. Nikola Jovanović, trener Kraljeva, trener domaće ekipe Dušan Perović. Dobar prodor, Darije Nestorov. Iskoristila je trenutak nepažnje odbrane Spartaka, 3:8. Vode gošće. Zoja Čanović ostavila je za Rejni, Lela Gluhavičanin. Kratko samo sa loptom Tamara Rončević, sada Čarna Prokić. Faulirana je, čini mi se. Tako da je posed za košarkašice Spartaka, koje za ovaj napad imaju 14 sekundi. Došla je po loptu Čarna Prokić. Ovde ima uslovno rečeno miss match, kao i pod košem Lela Gluhavičanin, koja posle 2-3 pokušaja nije pogodila, na kraju faulirana. To je mislim drugi timski faul za gošće. Tako je, ličnu grešku napravila je Ivana Brajković. Rejni iz step backa za 3 poena, težak šut i u muškoj košarci. A onda školski odigran kontranapad. Nina Tešić završava novim poenima za Kraljevo, 3:10 vode gošće.
Uručenje za Čarnu Prokić. Lejla Gluhavičanin je visoko na vrhu reketa. Sada Zoja Čanović. Lepo dodavanje. Sada Reini ima bolju poziciju. Nije pogodila, ali borbena je Čarna Prokić. Na kraju loše dodavanje. Nova prilika za kontru i ide tamo do kraja Mina Pešić. Problemi za Spartak. Početkom ove utakmice teško brane tranziciju domaći, odmah time out trenera Dušana Perovića. 9 poena prednosti za gostujući sastav, za 5 minuta igre košarkašice Spartaka uspele su samo 3 poena da postignu, to je ona trojka Daniela Reini, zbog toga je trener domaćih i zatražio time out. Mora efikasnije Spartak u nastavku susreta. Prokićeva, ponovo nema baš prave ideje u napadu, da li je na vreme šutirala, jeste Sanja Rozović i tek što je ušla u igru, evo trojke za Spartak, najbolje igračice ove ekipe, 6-12, u zoni su domaće. Malo su promenile odbranu plavo-bele i odmah je to zbunilo ekipu Kraljeva. Greška Gošći, posled za Spartak. Sanja Rozović. Gluhavičanin, uručenje za Sanju Rozović. Beži je lopta posle ovog driblinga. Kontra je za Kraljevo. Nema poena. Sjajno popravlja, odnosno sprečava eventualne lake poene Gošći Čarna Prokić ovim skokom u odbrani. Jeste posled za Kraljevo, ali da su Gošći uhvatili loptu pod košem, gotovo sigurno bi to bili laki poeni. Ovako, morat će više da se potrude. Čeon je out za Kraljevo. Greška Daniela Reini ili Lele Gluhavičani, nisam siguran koja od njih dve napravila ličnu grešku, ali Ajana Emanuel dolazi do lakih poena i imaće i dodatno slobodno bacanje. Pepesti poen za Kraljevo, ponovo je plus 9 za Gošće. Ali Spartak je malo čas pronašao svoje poene za 3. Dve trojke Spartaka i to je to što se tiče realizacije u dosadašnjem toku utakmice. Lejla Gluhavičanin, evo konačno poena za nju pod košem, ovo je ono što treba da igra Spartak. Sve i da nije ovde išlo na završnicu, Gluhavičanin možda je mogla da proigra. Mislim da je otvorena bila Sanja Rozović. Sve u svemu, dobra akcija, ne deluje loše za sada ova zona domaćih. Međutim, razbija to trojkom Dragana Gobeljić. Imao sam prilike malo da pogledam zagrevanje obe ekipe i Gobeljićeva je baš dobro šutirala za 3 poena, očigledno je večeras u dobrom ritmu, a uzvraća Čarna Prokić posle prodora i to u kontra stranu. 10-18. 4 minuta do kraja prve četvrtine. Emanuel Ajana. Dragana Gobeljić šalje loptu pod koš, sada Gošće žele da igraju sa pozicije 5, nije pogodila Ivana Brajković. Daniela Reini, treba stati i organizovati dobar napad. Sanja Rozović ovde želi da igra 1-1, iznudila je ličnu grešku Nine Tešić. Ovo su situacije u kojima se osjeća vrlo komotno Sanja Rozović kada je se raširi teren, kada igra 1-1. I sada će imati priliku za lake poene sa linije za slobodna bacanja. 3:33 do kraja prve četvrtine. Precizna prvi put Sanja Rozović. Drugi put ne. Ali Čarna Prokić odlično reaguje i za 3 poena, blizu je bilo, šteta što nije nagradila sebe za tu dobru odbranu
trojkom na drugoj strani iz driblinga za tri poena. Još jednom Dragana Gobeljić, rekao sam već za Draganu Gobeljić ono što sam mislio kada je njen šut u pitanju. Nisu uzvratile domaće, tačnije mislim da je šutirala Megan Callahan. Novi pokušaj za tri, mislim da ovde gazila liniju košarkašica Kraljeva. A Jana Emanuel, šta su sudije pokazali, ovde za dva ili za tri, ipak za tri poena, 11-24 od čas posla odloša Gošića na plus 13. 6-0, 8-0, 6-0, izvinjam se, serija Gošići. Dobro je videla Sanja Rozović, Danijela Rejni, sjajna akcija. 13. poen za Spartak, ali moraju plavo-bele da odigraju bolju odbranu u nastavku susreta. Ponovo zona Spartaka sa ovakvim šutem. Očekivao sam da će razbijati Kraljevo zonu pokušajem za 3 poena, ali na kraju Darija Nestorov je odlučila da pokuša prodorom i to završila dobro. Vrlo lepo, 13-26. Sanja Rozović. Beži Sanja Rozović već na prvom koraku. Šteta što to nije završila poenima. Nervozne su pomalo, čini mi se košarkašice Spartaka, ne ide sve početkom ove utakmice kako su želele. Dobra odbrana Callahan protiv Gobeljićeve, koja ovog puta na sreću domaćih nije šutirala za tri. Emanuel Ajana. Iz driblinga, polu distanca. Vrlo efikasno. Nastavile su seriju košarkašice Kraljeva, sada je 13-28. I pokazuju Gošće da apsolutno respektuju protivnika, da nisu pocenjali Spartak u Subotici, bez obzira na razliku u plasmanu na tabeli u ovom trenutku i bez obzira na to što su doputovale na sever Bačke kao apsolutne favoritkinje. Sanja Rozović, sada ona za dva, jako lepo. 6 poena do sada Sanja Rozović, 15 Spartaka. 5 je postigla Danijela Rejni, jednom za 3, jednom za 2. Od ostalih košarkašica poentirale su samo Prokićeva još i Lejla Gluhavičanin. Po 2 poena. Na drugoj strani, dosta dobro igra Emanuel Ajana. 58 sekundi do kraja četvrtine, beži Sanja Rozović, faul koš. Sjajno. Ulazi polako u svoj prepoznatljivi ritam Sanja Rozović. Ali, bez obzira na njen neosporan kvalitet, to je košarkašica koju bi bukvalno svaki klub u Srbiji rado video u svojim redovima. Kažem, bez obzira na njen individualni kvalitet i pre svega njene napadačke mogućnosti, protiv ekipa kakva je Kraljevo, to neće biti dovoljno, pa makar je ona odigrala na svom nekom nivou. Prosto mora timski u oba pravca i u defanzivi i u napadu da se odigra na visokom nivou. 50 sekundi do kraja deonice. Darija Nestorov organizuje napad svog tima. Sada već Emanuela Jana traži poziciju i bila faulirana. Tek treći faul Spartaka u četvrtini, dakle dobro su se faulova sačuvale domaće, mogu da odigraju još jedan mali faul, odnosno da odigraju nešto agresivnije u odbrani i rizikuju jedan faul. Međutim, nedostatak komunikacije u defanzivi domaćih, na kraju to nisu kaznile Gošće. Evo kontre. Šta se ovde izdešavalo? Na kraju za 3 poena, pokušaj, nema pogotka. Posledi je za Spartak, nagazila je liniju, čini mi se Andreja Vasiljević prilikom te borbe za loptu. 14 sekundi za napad domaćih, 20 do kraja četvrtine. Mara Nikolić će baciti prvi pas za 3 poena. Je probala Megan Callahan, nije pogodila. Žele da trče u kontru Gošće, ipak će sačekati. Darija Nestorov. Greška Kraljevčanki u napadu.
3,4 sekunde za napad Spartaka. Možda dovoljno vremena. Neće biti jednostavno, ali neka daleka trojka da se uputi. Ništa od toga. Nije toliko problematičan napad Spartaka, ok, mogli bi ovi neki šutevi da budu precizniji. I poneki Zicer promašio je domaći sastav, ali 30 poena za četvrtinu dosta previše. Ukoliko bi se ovim tempom napravilo, išlo bi na preko 100 poena ekipa Kraljeva u ovoj utakmici, to je stvarno puno. I ne treba biti košarkaški znalac preterani da bi smo zaključili da mora da odigra bolju odbranu Spartak u nastavku susreta. I očigledna želja domaćih da budu agresivniji u odbrani, ali to je rezultiralo i faulom na početku deonice. Slobodna bacanja za Dariju Nestorov, prvi put precizna, 18-31. Peti poen Darije Nestorov, evo i šestog, 18-32. Faulirana je Sanja Orozović, ili ne, ili lična greška u napadu. Mislim da je faul u napadu, jeste, i to je drugi Spartakovu četvrtini za samo 20-35 sekundi, recimo. Dragana Gobeljić sa one dve trojke početkom utakmice upozorila je odbranu Spartaka. Ponovo Dragana Gobeljić beži od Danijela Rejne na prvom koraku, ne pogađa Zicer. Kontra domaćih. Sanja Rozović će li biti 2 plus 1? Da. Igra Sanja Rozović koliko može, sve radi u napadu što je potrebno. Ima već 11 poena, najefikasnija igračica na susretu. Ali mnogo bolje raspoređeni poeni u ekipi Kraljeva. Gobeljićeva 8, 10 već je Manuel. 6 Nestorov, 6 Tešićeva. Pogodila je Sanja Rozović slobodno bacanje, upisala 12. poen. Dok na drugoj strani, osim Sanje, samo je se istakla još Rejni do sada i pogađale su Prokićeva i Lela Guhavičanin po jednom. To je to, dakle, više od polovine poena svoje ekipe postigla je sada već Sanja Orozović. 21-32. Darija Nestorov, nema poena, hvata Daniel Rejni. Može kontra Spartaka. Na vreme su se vratile gošće. Sanja Orozović još jednom sjajno pobegla, ali nije pogodila. E sada ide ta tranzicija Kraljeva, nešto po čemu je poznata gostujuća ekipa. Za tri poena nije pogodila Darija Nestorov, hvataju loptu na kraju domaće. Megan Callahan je prenela na polovinu protivnika. Čarana Prokić. Lepo za Lelu Guhavičanin, odlična saradnja. Na relaciji back center, 23. poen za Spartak, time out trener gošće Nikola Jovanović. Nastavak susreta. Sjajna reakcija odbrane Spartaka i laki poen za domaće. Dobra je bila Prokićeva u defanzivi, 36-42. Plus 6 za Kraljevo. Gobeljićeva preuzela je Lela Guhavičanin, dobra odbrana domaćih. Odlična rampa Guhavičanin. Na kraju se snašla nekako Danijela Rejni. Megan Callahan. Sanja Orozović. Prokićeva. Callahan za tri. Daleko je bilo. Nema poena za Spartak.
ostaje plus 6 za Kraljevo na minut 31 do kraja druge četvrtine. Još jedna dobra odbrana Prokićeve, sjajno uposlila je Sanjo Rozović. Fantastično se brane košarkašice Spartaka u završnici druge deonice. Još jedno se odbranila Prokićeva i bila faulirana. Kakva minijatura ove devojke u odbrani. Tri ukradene lopte za, pa ja bih rekao, možda minut i po. Iz toga je profitirao Spartak i stigao do lakih poena. Ovdje su ispunile i bonus gošće i to faulom u napadu. Dakle, najbolju moguću stvar uradila je Prokićeva za svoj tim i odlazi na klupu da uzme malo daha. Potrošila se energetski sigurno u prethodnim situacijama. Nagradila je to Rejni. Njene dobre odbrane novim poenima. 40-42, evo nama susreta na utakmice na posed razlike. Mnogo bolje igra Spartaka u drugoj četvrtini, pre svega mnogo bolja odbrana ovde, možda greška u vođenju. Na kraju laki poeni za Draganu Gobeljić. 30 poena postigli su gošće u prvoj deonici, samo 12 za sada u drugoj. Dakle, to dovoljno govori o tome koliko su popravile svoju odbranu košarkašice Spartaka. Zoja Čanović greši. 4-2 kontra. Gobeljićeva je stala sa driblingom, u međuvremenu su uspele da se vrate sve ostale košarkašice Spartaka u odbranu. Na kraju nema poena za Kraljevo, Sanjo Rozović je na drugoj strani. Lepo za Kalahan. Za dva poena sa puno osjećaja Megan Kalahan. 42-44, kraj druge četvrtine, sjajna završnica četvrtine Spartaka. Sam početak treće četvrtine. Što se tiče prvog poluvremena, ukoliko ste gledali od početka, vidjeli ste dve različite četvrtine Spartaka, pre svega defanzivno, prva u kojoj su domaće primile 30 poena i druga u kojoj su primile samo 12. Na kraju, posle 20 minuta košarke, samo 14, izvinjam se, posle 20 minuta košarke, 42-44 u korist Kraljeva. Imamo jednu egal utakmicu. Što se tiče nekog učinka u prvih 20 minuta, samo da ispratimo ovu akciju, izlazi lopta iz koša, posled za Spartak ipak. Aktivnost domaćih na ofanzivnom skoku donela je neke greške gošći ovog tipa kao što je bila ova sada i koji posled više, to je sigurno pomoglo ekipi u dominantno beloj opremi da uhvati rezultatski priključak. Evo malo statistike iz prvih 20 minuta. Za Spartak Sanja Rozović 14 poena, 10 je upisala Rejni. Što se gošći tiče, najefikasnije u sadašnjem toku utakmice Gobeljićeva sa 15 poena. Prilika za lake poene Kraljeva, nema koša, hvata Sanja Rozović, sada ona u kontri, lepo je proigrala Megan Kalahan, laki poen za Spartak, 44-46. Još jedna akcija koju gošće nisu odigrale onako kako su želele. Osim ovog poenterskog učinka, treba reći da ni jedna od dve ekipe nema problem sa ličnim greškama. Onako jedna dosta korektna utakmica, bez previše grubosti na jednoj i na druge strane. Sanja Rozović, dovoljno još vremena za ovaj napad, lepo beži Sanja Rozović, evo izjednačenja, evo 16. poena Sanja Rozović, 46-46. Napad za ekipu iz Kraljeva, Darija Nestorov je
proirala Gobeljićevu, ova Ivanu Brajković. Nema pojera za Ivanu Brajković, Sanja Orozović hvata pod svojim košem. Sve radi u ovim trenucima Sanja Orozović, od skoka preko realizacije, organizacije napada, šta god je potrebno. I ukoliko se pojavi, uslovno rečeno, još ponekako šutkašica, osim Rejni, uz Sanju Orozović, koja igra u ovakvom ritmu, neće biti lako Kraljevu do kraja utakmice. Verovatno faul u napadu. Sudije su ostale neme na to, a Ajan Emanuel je poentirala. 46-48. Orozovićeva. Rejni. Sanja Orozović za 3, ide trojka, simultanka, Sanja Orozović 40, ipak za 2 poena, 48-48, nagazila je liniju Sanja. Gobeljićeva, čeka se Emanuel Ajana, lepo utočavanje po čelnoj liniji, videla je to Ivana Brajković, uposlila Ninu Tešića, Nina Tešić poentirala. Njenih 8 poena. Sanja Rozović, 48-50 vode Gošće. Ovo neugodno, ali iskontrolisala je Kalahan loptu. Ponovo Sanja Rozović, 4 sekunde za napad. Gobeljićeva pravi faul. Sekundi za napad Spartaka. Odlično se demarkirala Čarna Prokić. Sanja Orozović za 3, izlazi. Koliko ovih lopti stvarno izašlo, uslovno rečeno, iz obruča košarkašicama Spartaka. Bilo je baš dobrih pokušaja za 3. Sjajno Prokić u odbrani. Čarna Prokić je svojom odbranom u stvari podigla dosta moral ekipi u toj seriji poena kojom su košarkašice Spartaka sustigle za ostatak. Bila je ta njena rola u odbrani veoma važna. Dragana Gobeljić za 3. Ne promašuje trojke večeras Dragana Gobeljić. Mislim da devojka šutira 5 od 5 za 3 poena. Prosto neverovatno. 48-53. Rejni. Sanja Orozović, Čarna Prokić, Kalahan, nije se odlučila odmah na šut, sada već mora da doda loptu. Lela Gluhavičanin, sjajno završava Lela Gluhavičanin, 50-53, ne dozvoljava Spartak ekipi Kraljeva da se odlepi. Međutim, Gošće igraju efikasnije nego u drugoj deonici. Već su postigle više poena nego u pola ove deonice, nego u čitavoj drugoj. A sada sjajna finta šuta Antoanete Manuel Ajane, koja je pogodila, imaće i dodatno slobodno bacanje. 50-55, Ajana Emanuel stiže do svog 16. poena i nosi svoju ekipu uz Gobeljićevu. 50-56, njih dve su najzaslužnije što Kraljevo vodi. Čarna Prokić. Rejni za 3, odmah po prijemu lopta kratko, možda nešto niži pas. Podizala je Rejni tu loptu s parketa praktično, a Dragana Gobeljić faulirana ovde. Tek drugi timski faul Spartak, samo jedan su napravile Gošće. Odlično se otvorila Gobeljićeva. Prokić. Komplikuju onaj Lela Gluhavičanin ovu akciju. Na kraju loše dodavanje. I već je na drugoj strani
Minela Darija Nestorov koja je ipak zastala, nije išla skroz do koša. Igra se za Ivanu Brajković, Brajkovićeva nije pogodila, hvata Lela Gluhavičanin i izbacio loptu za Čarnu Prokić, koja je faulirana. Daniel Rein izvodi aut, lopa za Lelu Gluhavičanin, nije prošlo. Dobra zamisao, ali nije baš tako ni jednostavno za realizovati. 3.46 do kraja treće četvrtine, 50-58 vodi Kraljevo, Dragana Gobeljić. Neoprezna je Rejni bila u odbrani, nisu to kaznile gošćem. Gobeljićeva ostala je sama za 3 poena, prva njena promašena trojka večeras. Ali ofanzivni skok za Andreju Vasiljević, pa onda Darija Nestorov, Gobeljićeva. Darija Nestorov odlično je ispratila defanzivno Rozović, ali je damo završila Andreja Vasiljević preko ruke. Ponovo plus 10 za gošće, timeout Spartak. Pa da vidimo može li Spartak u završnici ove treće deonice, kao što je to bio slučaj u završnici druge, da anulira prednost Gošć i Detrojka. Sanja Rozović nastavlja da poentira, da drži svoj tim u igri. Njen 21. poen, 53-60. Dobra odbrana Rejni, lična greška koju napravila je Manuel Ajana. Važan napad Spartaka, kojim domaće mogu da priđu na 5 ili manje poena za ostatka, zavisi Rejni. Dobro je pobegla i na kraju poentirala Prokićeva, 55-60. 2-12 do kraja treće četvrtine. Probale su zonskom odbranom košarkašice Kraljeva da zaustave napad Spartaka. Prepoznala je dobro Prokićeva kako to da napadne, sada čuva Gobeljićevu i to čini dosta dobro i Spartak je u zoni. Emanuela Jana probala je za 3, nije prošlo. Sanja Rozović beži kroz sredinu, možda i faulirana. Prokić, Rejni, ne treba žuriti. Sanja Rozović za 2, Sanja Rozović kratko. Sjajno Kalahan, ali na kraju nije završila poenima. Zicer, ovaj Zicer Kalahan, sve u svemu 55-60. Minut 24 do kraja četvrtine. Nekako, kako se bliži kraju ovaj susret, više nisu tako poletne u napadu košarkašice Kraljeva. Sada jeste lepo završila iz kontakta Emanuela Jana, ali teže jedne i druge dolaze do poena, što jeste logično, igračice se umaraju. Sanja Rozović još jednom za 3, neprecizna. Ali novi ofanzivni skok za Spartak. Daniel Rejni, Čarna Prokić, Megan Kalahan, još 6 sekundi za napad Spartaka. Ne može ovo dodavanje da prođe za Lelu Gluhavičanin, ali Kalahan popravila. Rejni imali konačno trojke za Spartak, kratko hvata Lela Gluhavičanin, 57-62. 33 sekunde do kraja četvrtine, timeout sada trener Gošć Nikola Jovanović. Pokušat će košarkašice Spartaka presingom na polovini protivnika. Odlično udvajanje domaćih.
preko pola, sjajno se odigralo odbranu plavo-bele. Oduzela loptu i posled je za Spartak, potpuno zasluženo. Sada će se vratiti Rein i Leva Guhavičanin, svoju minijaturu u odbrani. Dobro su odradile Mara Nikolić i Nađa Udak, izvinjam se, i Tamara Romčević. Sanja Rozović, 19 sekundi. Odmah za dva, Sanja nije pogodila. 10 sekundi za napad Kraljeva. Treba očekivati da će Dragana Gobelji završavati ovo. Faul u napadu. Mislim da ga napravila Nina Tešić. Nije ni toliko važno. 4,9 sekundi do kraja treće četvrtine. I prilika za Spartak da, eto, tih praktično 5 sekundi uputi još jedan šut. Neće biti jednostavno za realizaciju, ali treba probati. Prokić, Kalahan sa... Nije gledala sad Kalahan. Nije videla koliko ostalo do kraja. Ostaje 57-62. Poslednjih 10 minuta utakmice 16. kola prve ženske košarkaške lige Srbije, u kojoj je Spartak dočekao Kraljevo. Posle 30 minuta košarke, plus 5 za Kraljevo. Sanja Rozović u dosadašnjem toku utakmice, 21 poen za Sanju Rozović, pogrešila je u polasku, u vođenju. Ubedljivo najbolja košarkašica u svojoj ekipi, a uz Gobeljić je u najbolja i na utakmici, poen više za Sanju Rozović za sada. I njih dve su igračice koje predvode svoje ekipe. A ovaj meč će u stvari odlučiti ta neka druga i treća raspoložena košarkašica u Kraljevu, odnosno Spartaku. Ko tu bude imao veći doprinos u ostatku petorke, izuzev Rozovićeve i Gobeljićeve, taj će večeras pobediti. Sanja Rozović. Do kraja Sanja, faulirana, bit će dva slobodna bacanja za košarkašicu Spartaka i prilika da malo smanji za ostatak Spartak u ovom trenutku, plus 5 za Gošće. Precizno prvi put Sanja Rozović. Drugi put ne, 58-62. Na dva posada za ostatka Spartak. Emanuel. Ajana je pogrešila ovde i nova dobra odbrana Subotičanki. Čarna Prokić organizuje napad svog tima. Sanja Rozović, otvorena trojka, ide! 61-62! 25. poen Sanja Rozović, time out Kraljevo. Rešile su ovaj zonski presing košarkašice Kraljeva, ali beži lopta Gobeljića, ovo je malo sreće za domaći tim koji je sada na samo pola koša za ostatka. Ne može da primi loptu Dragana Gobeljić, odlična odbrana Prokićeve, onda Kalahan pravi faul. Tek prva lična greška Spartaka u poslednjoj deonici. Nemaju probleme sa faulovima niti jedne igračice u domaćem sastavu. Lepo ovo rešava Ivana Brajković sa penala. 61-64. Čarna Prokić. Blok Lele Guhavičanin za dva, Čarna Prokić. Sjajno. I ona daje sve veći doprinos ovoj utakmici. Sada ima 13 poena, pretekla je Rejni i Lele Guhavičanin, koje su postigle po 10. Možda upravo ona bude taj X faktor na ovoj utakmici.
Emanuel Ajana, pa onda za 3 poena, veliki promašaj Dragane Gobelić, doduše šutirala je pod pritiskom isteka vremena za napad. Morao je malo ranije ovaj pas, ali dobro, Sanja Orozović. Izlazno dodavanje za Daniel Rejni. Orozovićeva za 3, prejako. Na kraju, ko će do lopte, sjajno se snašla Ivona Brajković. To je Ivana Brajković. Ostaje 63-64. Minimalna prednost za Kraljevo, nikako Spartak da pređe u vođstvo. Bilo je nekoliko prilika za domaće početkom deonice. Ali, mnogo je važnije od svega toga što je Spartak značajno popravio odbranu. Evo još jedne uspešne reakcije. Kalahan. Paulirana je Kalahan. Lična greška Tešićeve, čini mi se. Ili Darija Nestorov, ipak Darija Nestorov. Daniel Rejni, Sanja Orozović. Sjajna finta Sanja Orozović, onda je pobegla lopta, ima vremena još 11 sekundi za akciju. Prokić, Rejni, iz driblinga za 2, projako, nije lopta dirala, obruč mora se šutira. Isto kao napad, još jednu priliku za vođstvo je propustio Spartak. Ponovo dobar pritisak Spartaka, defanzivno. Nema pokušaja za 3. Darija Nestorov. Ona je odlučila da završa ovu akciju, nije pogodila, hvata Rejni. Sanja Orozović. Daniel Rejni. Kalahan za 2 poena, lepo Kalahan. 65-64 i evo Spartaka posle 34 minuta košarke u prvom vođstvu. Odlična odbrana Sanja Orozović. O, malo da ukrade, onda i Prokićeva, na kraju Gobeljićeva, 7 sekundi za napad Gošići. Neće ovde biti vremena, ipak da za šut, pogodile za 3 poena, sjajno Tamara Rajić. Njena prva trojka na utakmici u kako važnom trenutku za svoj tim. Odigra je dobro odbranu Spartak, nema tu šta. Prokićeva, Guhavičanin. Izlazno dodavanje, Lele Guhavičanin posledi dalje za Spartak, ali 10 sekundi za napad. Imamo zaista uzbudljivu utakmicu, možda i iznad očekivanja Spartak igra za sada, ali protiv favorizovanog protivnika, možda i malo rasterećeno domaće. Rejni, šteta ovde, nepotrebno Rejni. Skočila ranije i nije uspela da iskontroliše tu loptu. Samo se vidi da li će to biti namerna lična greška, nesportska u stvari, ili ne. Trener Kraljeva je tražio nesportsku. Ili je to običan faul. Običan faul. Ostaje plus 2 za Gošće, 65-67, 5-33 do kraja utakmice. Tamara Rajić. Kako njena trojka važna, malo čas. Ajana Emanuel. Na kontra stranu paze Dariju Nestorov. Tamara Rajić još jednom za 3. Sada nije pogodila. Megan Kalahan.
Čarna Prokić. Beži Čarna Prokić, sjajno. Sanja Orozović za tri, sa zemlje podigla ovu loptu, ide trojka. Sanja Orozović 68-67. Kakav meč igra Sanja Orozović, 28 poena za sada za nju. Daleko najbolje na ovom susretu. Ponovo pola koša prednosti za Spartak. Emanuel Ajana. Nema poena za gošće. Hvata Lela Guhavičanin. Čarna Prokić. Sanja Orozović. Ponovo Prokićeva. Ima vremena dosta za ovaj napad. Ne treba žuriti. Čarna Prokić. Faulirana je Lela Guhavičanin. Lična greška Ivane Brajković. Njena, mislim, druga tek. Nema ni ona problema sa ličnim greškama. Do sada je mogla Renji da šutira, ali je odlučila se da ide do kraja. Na polaganje to nije bilo dovoljno dobro. Dragana Gobeljić. Sačekat će Darija Nestorov i pozvati akciju. Ajana ne odlučuje se za šut. Duga lopta kod Emanuel Ajane, potrošila je puno vremena, na kraju kratko. Hvata Čarna Prokić. Za tri poena Megan Kalahan, no tablu Megan Kalahan, kako serija Spartaka za plus četiri. 3.45 do kraja utakmice, plus četiri za Spartak, to je najveća prednost domaćeg sastava u dosadašnjem toku susreta. Dragana Gobeljić u duelu sa Sanjom Morozović, nema poena, hvata Sanja. Na kraju Lela Gluhavičanin, treba se oslobodi lopte Lela. Sanja Orozović. Faulirana Sanja Orozović. Neiskorišta napad Spartaka, nakon neiskorišta. Ajde da vidimo sada, važan napad za gošće. Sjajna odbrana Prokić. Lična greška Dragane Gobeljić. Kako igra Prokićeva defanzivno večeras. Ja mislim da je ovo četvrta ili peta ukradena lopta Prokićeve i još je presekla nekoliko dodavanja gošći. Slobodna bacanja za Čarnu Prokić. 2.58 do kraja. Prilika da popravi svoj učinak. Poenterski. Ostaje na 13 poena i 4 lične greške Čarna Prokić. Tamara Rajić, uzbudljiva će biti ovo završnica, definitivno. Dobra odbrana Lele Guhavičanin, sjajno. Evo prilike za kontru Spartaka. Ovo je nesportska lična greška. Sjajno izvukla Kalahan. Gobeljićeva, ja mislim da je napravila ličnu grešku. Ako je ona, onda je to njena peta. Odnosno četvrta, izvinjavam se, ali ne, nego je Emanuel Ajana. Slobodna bacanja za Megan Kalahan.
i mislim i lopta sa strane za Spartak. Jedno slobodno bacanje lopta sa strane. Ne, dva. Precizna Kalahan. 73-67. I drugi put pogodila je Megan Kalahan. Večeras Kalahan 12 poena. Peta dvocifrena košarkašica u redovima Spartaka. I ona će izvesti ovu loptu. 2.39 do kraja susreta. Sanja Orozović. Zove u blok Lejlu Glukavičanin. Kretala se u bloku Lejla Glukavičanin i odmah je dosuđen faul. U napadu. Malo kompenzuju sudije sada za neke situacije od ranije, verujem mojim faulom u napadu Lejle Glukavičanin, istini za volju, jeste se Lejla kretala. Ostaje plus 7 za domaći sastav. Ukoliko se sada odbrani Spartak, mislim da će biti veoma blizu pobede. Emanuel Ajana, Gobeljićeva, ne poentira, hvata Lejla Glukavičanin, ali gubi loptu. Gobeljićeva sigurno će probati za 3, ali sada je već teže pogoditi, umorna je i ona. Šutirala u jednom momentu 5 od 5 za 3 poena, čini mi se. Sanja Orozović. Poslednjih 2 minuta susreta. Ukrstila je na dvokoraku Sanja Orozović, ali nije najbolje iskontrolisala taj šut. Gošć je u prilici da istrče kontru, ali stala je Darija Nestorov. Za 3 poena Darija. Rešava ovo sjajno Darija Nestorov. Loše su ovdje iskomunicirale u odbrani domaće. 74-70, minut 40 do kraja susreta. Možda i ključni napad Spartaka za konačni ishod ove utakmice. Prokićeva, Lejla Glukavičanin, šteta što ovo nije pogodila Lejla. Minut 23 do kraja susreta, ostaje 74-70. Ovdje će Emanuela Janov gotovo sigurno završavati, ipak je stala sa driblingom. Tamara Rajić ima priliku, ekipa Kraljeva da svede za ostatak na jedan posed. A Jana za 2, morala je ovdje da bude bolja odbrana Spartaka. 74-72, poslednjih 60 sekundi susreta. Izuzetno uzbudljiva utakmica Prokićeva. Čeka se Rejni, kao kap! Daniel Rejni pogađa u kako važnom trenutku, 76-72, novi timeout, ne, izmena Kraljevo. 51 sekund do kraja susreta, plus 4 za Spartak, 4 timska faula domaćih, 5 imaju gošće, dakle, praktično su ispunile bonus obe ekipe. Pa da vidimo šta će sada igrati. Gošće Emanuela Jana, lična greška. Mislim, Kalahan, slobodna bacanja za Emanuela Ajanu. Prvi put neprecizno. Ostaje 76-72. U slučaju da pogodi drugo bacanje, Spartaka će biti dovoljno 2 poena, ali nije pogodila. Hvata Sanja Orozović, Prokićeva, Sanja Orozović. Čarna Prokić, treba samo potrošiti vreme. Eventualno napasti koš u poslednjim sekundama napada, faulirana je Čarna Prokić, bit će slobodna bacanja za nju. Faul u napadu. Ne, šta se desilo? Da li faul u napadu svira Čarni Prokić? Sekunde do kraja, interesantno, jako zanimljivo, plus 4 je za Sparta, gošće moraju probaju za 3, ne treba praviti faul na šutu za 3 poena. Ako treba faul, treba ranije. Rajčeva pogodila jednu važnu trojku, sada nije, i evo lopta za Spartak.
Mara Nikolić je sjajno pobegla, pa pronašla Callahan. Paulirana je Megan Callahan. Biće ovo trijumf Spartaka protiv sjajne ekipe Kraljeva u neverovatnoj utakmici u kojoj Sanja Rozović upisala 28 poena, 12 dodala Rejni, 12 Callahan, 14 Prokićeva koja je dala neverovatan doprinos u odbrani i Lele Guhavičevin 10. Ovo praktično znači da je poentirala samo prva petorka Spartaka na ovoj utakmici, ali su sve te igračice dali sjajan doprinos. Više raspoloženih u gostujućem sastavu, 21 poena Manuela Ajana, 20 Gobeljićeva, ali nedovoljno raspoložene ostale. Brajkovićeva 9, 2, Vasiljevićeva i tako dalje. Ostale igračice, Tešićeva 6, ostale manje. Na kraju Spartak stiže do fantastične, velike pobede, sjajnog trijumfa uz epsku partiju Sanja Rozović, 28 poena. Poštovani gledalci, u ženskoj košarci, u prvoj ženskoj košarkaškoj ligi Srbije, zaista sjajan učinak ove devojke. Sportski pozdrav dva tima na kraju. Spartak 77, Kraljevo 72, pobeda kojom Spartak ulazi ili uplovljava u neke mirnije vode u samoj završnici šampionata. Hvala vam na pažnji i srdečan pozdrav do naredne utakmice.